الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، دويس سفاكا زهر أبريبا دوزي شنو الله سبحانه وتعالى سلامة ميري سلام الله بسلانيكا الله بمينيك محمد عليه الصلاة والسلام يقول جاسم بوروت يقول جاسم تسحابه i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažena braćo i poštovani sestre, uvaženi prisutni, na samom početku zahvaljujemo Allahu tebareke teala koji nam je omogućio da se večeras družimo. S druge strane, svima onima koji su na bilo koji način bili razlogom da se večeras okupimo i školi Kur'ana i našem bratu Halimu iz Švedske, svima koji su na bilo koji način bili razlogom da se evo večeras družimo, Allahu dželešanu molimo da im to ukabuli i da ih zbog toga nagradi. Ja kada sam razgovarao sa našim šehom Nihadom, znajući da u osnovi organizator ovog predavanja je škola Kur'ana, ja sam odlučio da govorimo na temu velika kur'anska pravila iz sura Džustebarek. Jednostavno zato što mislim da ljudi koji uče Kur'an u školama Kur'ana, najprioritetnije je da im se govori o Kur'anu i onome što je vezano za Kur'an i kur'anske nauke. Svakako da svi mogu mnogo toga, ako Bog da, naučiti iz ovakvih predavanja, bez obzira da li dolazili u školu Kur'ana ili ne, ali čisto kao jedno pojašnjenje zašto smo odlučili da večera se družimo sa ovom temom. Svakako, uskoro nam, ako Bog da, za neke dvije sedmice ili manje čak, nastupa i mjesec Ramazan koji svi mi provodimo učeći Kur'an, pa je dobro da prije Ramazana obnovimo malo gradivo vezano za učenje Kur'ana, a ako Bog da, ovaj serijal emisija mi ćemo najvjerojatnije nastaviti u narednih nekoliko sedmica, da bi, ako Bog da, završili sa ovim serijalom Velika kur'anska pravila iz sura Džuz Tebarek. Šta mislimo mi pod ovim pojmom Velika kur'anska pravila? Jednostavno, pokušat ćemo mi kroz ova predavanja noćas, i ako Bog da, u narednih nekoliko predavanja, da komentarišemo i da se zaustavimo kratko kod nekih ajeta koji su sveobuhvatni. Imate jednostavno ajete koji su kratki, ali koji u sebi nose mnogo pouka, možemo za njih slobodno kazati da su to velika kur'anska pravila. Imamo druge ajete, možda nekada jednostavno stranica kompletna u Kur'anu, svakako da nosi mnoge pouke, nosi pouke, ali je to možda nekada kazivanje o nekom poslaniku ili neki historijski događaj koji jednostavno nema u sebi tu sadržajnost. Tako da smo mi odlučili, ako Bog da, da odaberimo iz Džuz Tebarek, znači svake večeri, ako Bog da, jednu ili dvije ili tri sure, da iz njih odaberimo neke najsveobuhvatnije ajete i da se, ako Bog da, kod njih kratko zaustavimo. Tako da, ako Bog da, kad poslije budemo čitali Kur'an, kad ga budemo učili u namazu, da se prisjetimo onoga što smo govorili. Svakako, na samom početku, pošto govorimo o Kur'anu, veoma je bitno da spomenemo razloge zašto je Kur'an objavljen. Ovo je po meni jedna veoma bitna stvar koju neprestano moramo ponavljati i obnavljati kako bi osvježili svoje znanje o ovim činjenicama. Prva stvar, Allah Dželšanu je objavio Kur'an da bi ga mi učili. I za svaki proučen harf mi imamo dobro djelo, a kao što je došlo u hadisu Tirmizije, svako dobro djelo je desetorostruko nagrađeno od strane uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je Kur'an objavljen da bi ga učili i za svaki harf proučeni imat ćemo sevap nagradu, a svako dobro djelo se desetorostruko nagrađuje. Zato je Boži poslanik i naveo primjer pa je kazao: ja ne kažem elif, la, mim je jedan harf, već je elif harf, lam je harf i mim je harf. Drugi razlog zašto je objavljen Kur'an jeste da razmišljamo o njegovim značenjima. Efe la yetedebberune l'Kur'an. Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu i njegovim značenjima? Uzvišeni Allah tebareke teala kao da se čudi, postavlja pitanje: efe la yetedebberune l'Kur'an. Zašto oni ne razmisle o Kur'anu? Tako da je ovo drugi razlog zašto je objavljen Kur'an, da bi ljudi ga učili i da bi razmišljali o njegovim značenjima. Treća stvar jeste odgoj
Nakon što čovjek uči Kur'an, nakon što razmisli o njegovim značenjima, uputama i smjernicama, ostaje mu da to primijeni u svojoj praksi, da se odgoji. A Aisha radijallahu ta'ala, kada su je pitali o ahlaku Božijeg poslanika, ona je radijallahu ta'ala govorila: "Kana khuluqu Rasulillahi al-Qur'an." Njegov ahlak je bio Kur'an. Pa insan treba da se maksimalno trudi da ajete koje čita, uči, razumije, da ih pretoči poslije u praksu. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Nema pravo ni mu'min ni mu'minka kada Allah nešto objavi, naredi, da postupaju po svome nahođenju. Četvrti razlog zašto je Kur'an objavljen je kao lijek. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Vonunezzilu min al-Qur'ani ma huwa shifa." Mi u Kur'anu objavljujemo lijek. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kada su mu došli oni ashabi koji su proučili čovjeku bolesnog, bolesnom čovjeku koji je ujeden od otrovnice, proučili smo samo nekoliko puta suru El-Fatiha, pa je čovjek, znači, bukvalno odmah u istom momentu se pomjerio i izliječio se. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je kazao: "A kako si ti znao da je ona rukja? Kako si znao da je lijek?" Pa je Kur'an lijek i za psihičke, ali isto tako i fizičke bolesti. Ovo je veoma bitno da naučimo i shvatimo. Kur'an je lijek za psihičke i za fizičke bolesti, da ne govorimo svakako da je posebno lijek za bolesti vezane za džine, šetane, urok i sve vezano za tu vrstu bolesti. Ovo su, znači, neki od razloga zašto je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala objavio Kur'an i neprestano treba da se napominjemo da je Kur'an objavljen, da ga učimo, da razmišljamo o njemu, da to pretočimo u svoju praksu, da to bude naš odgoj, i Kur'an je objavljen kao lijek. Prije nego počnemo odabirati određene ajete, mi nećemo puno ajeta odabrati, svake sure možda po 3, 4 ili 5 ajeta, smatram da je bitno, a rekli smo pogotovo, jer nam je, ako Bog da, ublizu mjesec Ramazan, da spomenemo jedno 10 savjeta, volio bi da ih zapišete sebi, i kada god hoćete učiti Kur'an, da prije toga proučite ili pročitate, da se napomenete na ove savjete, kako bi Kur'an ostavio na vas što više traga. Prva stvar, kada hoćemo učiti Kur'an, trebamo biti svjesni da je to govor uzvišenog Allaha. Vidjeli ste nekada čovjek čita neku knjigu od nekog šeha, od nekog alima, pa kaže: "Allahu ekber, jes me fasciniralo njegovo znanje, njegov način izlaganja, dokazi, vizije, pogledi, zaista knjiga fenomenalna, savršena." Šta mislite, braćo moja draga i cijenjeni sestre, uvaženi prisutni, koliko bi trebala da nas fascinira knjiga koju je objavio uzvišeni Allah, gospodar zemlje i nebesa? "Inne hazel Qur'ane jehdi lilleti hi aqwam." Doista ovaj Kur'an ukazuje i upućuje na najbolji mogući put. Zato su, znači, ashabi radijallahu ta'ala anhum, jedne prilike kada su došli ljudi, znači, iz Jemena. Ovdje sad opet govorimo s druge strane, kada su vidjeli Božijeg poslanika pa počeli da se dive, da plaću, kaže: "I mi smo ovako dok nam srca nisu pocrnila." Isto tako je, znači, vezano i za Kur'an. Isto tako je i vezano za Kur'an kada je čovjek svjestan činjenici da je to Allahov govor koji je uzvišeni Allah izrekao, pa je putem Džibrila objavljen Muhammedu alejhi salatu vesselam kao izvor sreći, zadovoljstva, upute i prosperiteta. Tako kada god hoćete uzeti Kur'an u ruke, razmislite samo nekoliko sekundi da vi uzimate govor kojeg je izrekao uzvišeni Allah. Taj isti govor, kao što je došlo u Kur'anu, kada bi se objavio brdu, to brdo bi se od strahopoštovanja i težini tog govora, ono bi se u prah pretvorilo. Pa je uzvišeni Allah omogućio i olakšao i dopustio da naša srca mogu da čitaju Kur'an, da razmišljaju o njemu i da ga prakticiraju. Pa prva stvar, mnogo bitna stvar,
jeste da je to govor uzvišenog Allaha, gospodara zemlje i nebesa. Druga stvar, pokušajmo kada učimo Kur'an, da učimo ajete i da razmišljamo kao da se nama objavljuju i da se nama obraćaju. Nažalost, nama se nerijetko dešava, čitamo ajete, pa mi tragamo u tim ajetima, aha, gdje li je ovdje haso, gdje li je ovdje huso, gdje li je ovdje komšinica, gdje li je ovdje moja supruga, gdje li je ovdje moj muž, gdje li je ovdje moj prijatelj. Treba da se ophodimo prema Kur'anu tako da se nama obraća, da odgaja nas, da se mi preispitujemo i da se svaki ajet bukvalno nama obraća. Broj tri, znamo svi da ima hadis koji izbježi imam Nesaija, da je Allah poslanik alejhi selatu vesselam jednu noć proveo cijelu noć ponavljajući samo jedan ajet. Allahu ekber. Ako je Allahu poslanik alejhi selatu vesselam ponavljao jedan ajet cijelu noć, kako bi taj ajet na njega ostavio više i više traga, koliko bi mi onda trebali da ponavljamo određene ajete. Zato insan kada naiđe na određen ajet, gdje vidi da taj ajet ostavlja na njega traga, da liječi određenu njegovu mahanu, određenu bolest, da utječe na njega pozitivno, onda tu treba da se zaustavi i da taj ajet što više ponavlja i više, kako bi ako Bog da korist od tog ajeta bila veća. Isto tako veoma je bitno, evo rekli smo ide nam mjesec Ramazan, da vjernik uvijek pored sebe ima neku knjigu tefsira. Hvala Allahu dželešanu, mi na bosanskom jeziku imamo nekoliko vjerodostojnih tefsira, od kojih je tefsir Ibn Kesira, imamo tefsir od Ajdel Tarnija, imamo znači čak tefsir Kurtobija se prevodi i koliko znam dosta tomova je prevedeno. Ima znači više tefsira na našem bosanskom jeziku prevedeni, tako da insan bi trebao da minimalno jedan tefsir vjerodostojan ima u svojoj kući i pored sebe kada čita određen ajet, ako ga ne razumije ili se boji da ga nije ispravno razumio, vratit će se tom tefsiru i pogledat će kako je ispravno značenje tog ajeta i tek tada će taj ajet i učenje Kur'ana ostaviti na čovjeka traga. Isto tako, veoma je bitno u granicama ljudske mogućnosti da insan uči arapski jezik. Kao što kaže Ibn Taymije rahmetullahi alihi u poznatoj knjizi Iqtida'u siratul mustaqim, al-lughatu al-arabijetu min ad-dini wa ma'rifatuha fardun wajib. Arapski jezik je sastavni dio vjere i spoznavanje arapskog jezika je obaveza. Pa nastavlja Ibn Taymije i kaže ma la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Kaže Ibn Taymije rahmetullahi alihi, stvar koja upotpunjuje vađi postaje vađi. Stvar koja upotpunjuje vađi postaje vađi. Nama je vađi razumjeti din, nama je vađi razumjeti Kur'an. A da bi ispravno razumjeli Kur'an, treba nam arapski jezik, pa je velika obaveza ummetu muslimanima, bez obzira gdje bili, da uče arapski jezik. Mi ne učimo arapski jezik zbog Arapa, niti učimo arapski jezik zbog trgovine, mi učimo arapski jezik prvenstveno zbog dina. Učimo arapski jezik da bi razumjeli Kur'an, da bi mogli učiti na namazu Kur'an sa razmišljanjem, da bi mogli to pretočiti u svoju praksu, da bi to moglo ostaviti traga na nas. Isto tako pokušati svakodnevno se družiti sa Kur'anom. Da to ne bude jednom heftično, niti mjesečno ili ne daj Bože rijeđi, već jednostavno čovjek vjernik bi trebao da ima svakodnevno vird druženja sa Kur'anom. Pa stranica, stranica, dvije, dvije, pet, pet, džuz, džuz, ali ne bi smio vjerni da dozvoli sebi da prođe dan, dva ili tri, a da on nikako nije uzeo Kur'an u svoje ruke, pa ništa, ako ništa, pred spavanje ili nakon što klanjamo sabah namaz, jednu stranicu na arapskom, potom na bosanskom prijevod, da razumijemo o čemu se radi. Pa je veoma bitno da kontinuirano imamo praksu da se družimo sa Kur'anom. Isto tako, doviti Allahu tebareke ve ta'ala da nam olakša razumijevanje Kur'ana. Zar nije Boži poslanik alejhi selatu ve selam dovio za Ibn Abbasa da ga Allah dželešanu poduči tefsiru i razumijevanju Kur'ana? Zar nije Boži poslanik dovio onu poznatu dovu gdje je kazao gospodaru učini Kur'an proljećem srca moga? Pa insan treba u svojim dobama, u noćnom namazu, prije iftara, između ezana i kameta, kada je na seđdi, da moli Allaha, o gospodaru,
olakšaj mi razumijevanje Kur'ana. O gospodaru, učini Kur'an da bude moja vodilja u životu. O gospodaru, učini da Kur'an bude proljeće srca moga. Isto tako, praksa, prakticiranje ajeta biva razlogom da čovjek razumije dodatna znanja iz Kur'ana. Slušao sam svojim ušima Šeha Šankitija, hafizahullahu ta'ala, kada kaže način kako smo mi naučili svoje znanje jeste praksa. Znači, praksom čovjek očuva svoje znanje, a Allah Želešanu mu otvara nove spoznaje kada vidi da je njegov rob iskren i da praktikuje ono što mu je uzvišeni Allah otvorio od znanja. Svakako, jedan lijep savjet jeste noćni namaz i lagano učenje Kur'ana u noćnom namazu. Mi znamo onaj poznati hadis koji bilježi ima Muslim, da Allahu poslanik alejselatu vesselam u jednoj noći, pa čak po nekom razumijevanju hadisa, na jednom rekiatu proučio 5 džuzeva Kur'ana, proučio je El Beqaru, Ali Imran i En Nisa. Sve na jednom rekiatu, a ima drugo razumijevanje ovog hadisa koji je također jako, da je to proučio sve na noćnu namazu. Ali Huzejfa radijallahu ta'ala kada govori o tom kirajetu, kaže pa bi Allahu poslanik učio lagano, sa razmišljanjem. Kada bi učio ajete u džehennemu, zaustavio bi se. Molio bi Allaha da ga sačuva džehennema. Kada bi učio ajete u džennetu, zaustavio bi se. Molio bi Allaha da ga počasti džennetom. Kada bi učio ajete koji govori o veličini uzvišenog Allaha, zaustavio bi se pa bi veličao uzvišenog Allaha. Pa vidimo kako i na koji način je Allahov poslanik alejhi selatu vesselam učio Kur'an u noćnom namazu, razmišljajući o onome što uči. I na kraju, posljednji savjet, mnogo je bitno da znamo gdje je koja sura objavljena, jer mekanske sure, one koje su objavljene Božim poslaniku prije nego što je učinio hidžru, one mnogo, mnogo pažnje i akcent stavljaju na iman, na proživljenje, na sudnji dan, na odgoj, na moralnost, za razliku od sura koji su objavljeni u Medini, koji mnogo pažnje posvećuju propisima, licemjerima, ustrojenju državi itd. Mi živimo u periodu kada su muslimani oslabili imanski, živimo u periodu generacije koja je iza sebe imala 50 godina komunizma, a koji je definitivno ostavio velikog traga na islam i muslimane naših podneblja, tako da je veoma bitno da više pažnje i više vremena provodimo učeći sure koje su objavljene u Mekki, jer one odgajaju čovjeka, kao što je Božji poslanik alejhi selatu vesselam tim ajetima odgojio ashabe u Mekki, pa kada su došli u Medinu, šta god je objavio uzvišeni Allah, oni su kazali semi'na wa ata'na. A Aisha radijallahu ta'ala kaže da prvo što je objavljeno od Kur'ana je bilo nemojte alkohol, nemojte blud, niko se, kaže, pokorio nebi. Ali godine objave u Mekki odgojile su ashabe da su bili spremni da prihvate bilo šta da se objavi od strane uzvišenog Allaha tebareke ve teala, pa insan, znači, treba više pažnje u sadašnjem vremenu da posvijeti ovim ajetima, svakako to ne isključuje da čitamo i ostali dio Kur'ana. Dobro. Nakon što smo napravili jedan malo duži uvod, koji po meni mnogo, mnogo bitan, da odaberimo nekoliko ajeta iz ove veličanstvene sure za koju Božji poslanik u vjerodostojnom hadisu kazao inna suratem minel Qur'ani thelathune aje šefa'at li ređulin hatta gufira lehu vohije suratu tabaraka alladhi bijedihil mulk. Kaže Allah poslanik, ima jedna sura u Kur'anu, ima 30 ajeta, ona se zauzimala za čovjeka, za svoga sahibiju, za onoga koji je učio, sve dok tom čovjeku nije oprošteno. Pa je rekao Allah poslanik, to je sura Tebaraka alladhi bijedihil mulk. Pa je ovo jedna veličanstvena sura koja ima svoju vrijednost. Božji poslanik, kao što je došlo opet u drugim predajama, prije nego što bi legao spavati na večer, između ostalih zikrova, proučio bi i suru Tebaraka alladhi bijedihil mulk. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u prvom i drugom ajetu ove sure, Tebarak alladhi bijedihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, uzvišen je onaj u čijoj ruci je vlast. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, a on sve može. Ovo je doista jedan veličanstven i univerzalan ajet. Ovo je jedno veliko kuransko pravilo.
وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ. Na oko 30 mjesta uzvišeni Allah u Kur'anu kaže وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ. On je svemogući. Koliko bi nam vremena trebalo da komentarišemo samo ovaj ajet, da insan ovaj ajet uzmi na noćnu namazu i da ga uči, da ga ponavlja, da razmišlja o njemu. Moj gospodar je svemogući. Ako imam problem, pa moj gospodar je svemogući. Ako umet ima problema, ponižen je, pa naš gospodar je svemogući. Mi samo treba da preispitamo svoj odnos prema gospodaru. In tansurullahe yansurkum. Ako vi pomognete Allaha, i vas će pomoći Allah. Ali s druge strane, ko vam može pomoći ako vas Allah ostavi u dalaletu i zabludi i ako vas Allah ponizi? Pa mi treba da vjerujemo, da znamo, da čvrsto budemo ubijeđeni da je Allah svemogući. Može uputiti koga hoće, može popraviti koga hoće, može obskrbiti koga hoće, može uzdići koga hoće, može poniziti koga hoće, može usrećiti koga hoće, može učiniti nesretnim koga hoće. Najvećeg i najbogatijeg i najuglednijeg uzvišeni Allah može poniziti. Pitanje je samo kako se mi obhodimo prema našim gospodaru. Ovaj ajet trebao bi uvijek da nam bude na umu. U našem obhođenju prema Allahu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ako si bolestan, moliš da ti Allah podari zdravlje, znaj da uzvišeni Allah je svemoguć. Ako imaš problema s komšijom, znaj da je Allah svemogući. Ako imaš problema na poslu, znaj da je Allah svemogući. Ako imaš problema u braku, znaj da je Allah svemogući. I tako dalje. Imaš problema da ostaviš neku lošu mahanu, znaj da je Allah svemogući. Može ti olakšati da ostaviš tu mahanu. Mogli bi nabrajati sedmicu dana koristi i, hajde kažemo, pouke iz ovog kuranskog ajeta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Samo je bitno da se mi istinski oslonimo na uzvišenog Allaha tebareke ve taala. Alladhi khalaqa al-maut wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-aziz al-ghafur. On je taj koji daje smrt i život da bi vas iskušao. Koji od vas će bolje postupati, on je silni i onaj koji prašta. Ovaj ajet je veliki kuranski princip i možda jedan od najbitnijih kuranskih ajeta koji pojašnjava svrhu boravka na dunjaluku. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na drugom mjestu Kur'anu: "Wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun." Ljude i džine nisam stvorio niti s jednim razlogom osim da robuju Allahu. Islamski učenjaci u komentaru ovog ajeta u suri Mulk navode ovaj ajet iz suri Ezarijat. Ljude i džine sam stvorio isključivo samo da mi robuju. Mi smo stvoreni da robujemo Allahu. Naš život je veliki ispit. Li jebe luvekum. Da bi vas iskušao u čemu? Ejukum ahsen. Ko će bolje od vas postupati? Pazite, svaki termin u Kur'anu ima svoje značenje. Kažu islamski učenjaci, nije ovdje uzvišeni Allah kazao ko će od vas više uraditi. Jer u islamu nije bitan kvantitet koliko je bitan kvalitet. Može čovjek udjeliti 100 milijardi, a dijeli da ga ljudi vidi. Zbog toga može zaslužiti Allahovu kaznu. Pa je bitno u islamu kvalitet. Ko će od vas bolje, nije rečeno više, ko će od vas bolje. Kažu islamski učenjaci, ovdje ahsen ahlas. Čija djela će biti više iskrena uzvišenom Allahu. Zato, braćo moja draga i cijenjene sestre, veoma je bitno da naučimo iz ovog ajeta tri stvari. Da naučimo da smo stvoreni, da robujemo Allahu i da je naš život veliki ispit. Mi ćemo živjeti, mi ćemo umrijeti, mi ćemo biti proživljeni i mi ćemo stroge račune polagati za ovaj životni ispit. Druga stvar, bitno je kada radimo djela ko će biti više iskren. Znate onaj hadis koji izbilježava Muslim, Allah poslanik kaže prve tri osobe koje će biti bačene u vatru jeste muđahid na Allahom putu, jeste alim, jeste hafiz, po nekim rivajetima čovjek koji udjeljivao puno imeta. Zašto? Svi su oni radili velika djela i borba na Allahom putu, džihad, i širenje znanja, i učenje Kur'ana, i dijeljenje imetka.
To su sve velika djela u islamu. Ali onda kada su ih radili radi nekog drugog, a ne radi Allaha, bila su razlogom da oni prvi budu bačeni u vatru. Zašto? Jer im nedostaje ovaj baš uvjet. Ejukum ahsenu amela, ko će od vas bolji postupati? Kaže na kraju uzvišeni Allah, vahuval azizul gafur, on je silni i on je onaj koji prašta. Da shvatimo da silni, da mu niko nauditi ništa ne može, a isto tako el gafur, on prašta bez obzira koliko insan da pogriješi, vrata povratka, vrata teube su otvorena uzvišenom Allahu tebareke ve taala. Nakon toga u 12. ajetu sure El Mulk kaže uzvišeni Allah: innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir wa sirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi dhatis sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. 12. 13. 14. ajet, nekoliko velikih životnih pravila i kuranskih smjernica iz ovog ajeta. Onima koji se gospodara svoga boje i kada ih niko ne vidi. Allahu ekber. Dvije stvari. Ljudi koji se boje Allaha i kada? Kada ih niko ne vidi. Šta im je nagrada? Njih, kaže, čeka oprost. I velika nagrada njima pripada. Allahu ekber. Vjernik treba da odgaja sebe i svoju dušu. Da kada je sam, da je svjestan da ga uzvišeni Allah tebareke ve taala vidi, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu Allahu poslanika li selatu selam, kada je upitan o ihsanu, o dobročinstvu, kaže da robuješ Allahu kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on doista tebe vidi. Pa čovjek treba da se odgaja kada je u samoći, tada dolazi do izražaja njegov vjerovanje u Allah. Ako insan, kada je pred ljudima, je pošten i čestit i moralan, i zikri, i klanja. A ako je suprotno tome i kada je sam, onda dobro treba da se preispita gdje je njegov iman. Iman u osnovi jeste da se pokaže onda kada nema nikoga. A danas nam je to potrebno više nego ikad. Kada smo u svojoj kući, kada nas niko ne vidi, kada koristimo internet, kada smo na YouTube-u, kada smo na Facebooku, kada nam neko pošalje zahtjev za prijateljstvo suprotnog spola i tako dalje, tada dolazi do izražaja oni koji se Allaha boje kada ih niko ne vidi. Oni koji se Allaha boje kada ih niko ne vidi. Šta znači bojati se Allaha? Bojati se Allaha činiti ono što je naređeno, ostavljati ono što je zabranjeno. Bojati se Allaha kada nas niko ne vidi, to je pokazatelj jačine čovjekovog imana. S druge strane, došlo je u vjerodostojnom hadisu Allahu poslanik ali se letu sram kazao, doći će se na sudnji dan, pa će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala djela nekih svojih robova, koja će biti velika i ogromna, on će ih pretvoriti u prah. Pa su ashabi pali na koljena i rekli Allahu poslaniče, Allah Žešanu će nečija djela pretvoriti u prah. Kaži nam ko su ti ljudi. Pa je kazao Allah poslanik, to su oni koji kada se osami sa Allahovim granicama, oni krši Allahove granice. Kada se osami, nema nikoga. Tada su nepokorni Allahu te baraka ta'ala. Pa ovaj ajet je jedno veliko kuransko pravilo da čovjek treba da se odgaja i da svoj iman ispita onda kada ga niko ne vidi. A kakva je nagrada? Lehum magfira. Oni koji se Allah boje kada ih niko ne vidi, njih čeka oprost. Treba li vjerniku veća satisfakcija osim da mu Allah te baraka ta'ala oprosti grijehe? I šta još? Wa ajrun kebir. I čeka ga velika nagrada. Allahu akbar. Zamislite, braćo, mladaj, cijeni sestre, uvaženi, prisutni, da vam dođe neki milijardir i kaže, hajde učini mi neku uslugu i daću ti veliku nagradu. Da li bi taj milijardir, ako ti dadi 100 eura ili 200, da li to njemu doliči? Pa ne doliči. Milijardir bi trebao da ti dadi veliku nagradu, da to bude milion, 10 miliona, 100 miliona. Zašto? Zato što je on toliko bogat. Ako si mi rekao nešto veliko, onda u tvom posjedu nešto veliko je da mi dadneš mnogo. Zamislite kada Allah Dželešanu kaže
a mi znamo kolike su riznice uzvišenog Allaha kada kaže naš gospodar, stvoritelj zemlje i nebesa, oni koji se Allaha budu bojali, kada ih niko ne vidi, njima će oprostiti grijehe i njih čeka velika nagrada. Allahu ekber. Pa ovaj ajet treba neprestano da nam bude vodilja u životu, da se čuvamo od tajnih grijeha, kako ne daj Bože ne bi potpali pod onaj hadis Božijeg poslanika, uništenja naših dobrih djela, a isto tako, nadajući se ovim nagradama spomenutim u ajetu, da nas obuhvati ajet oprosta i da nam Allah podari veliku nagradu. Nakon toga, 13. ajet, opet jedan sveobuhvatan ajet koji govori o Allahovom znanju. وَأَسِرُّ قَوْلًا أَوِجْهَرُ بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Govori li vi tiho ili glasno, pa on, uzvišeni Allah, sigurno zna šta nose grudi vaše. Allahu ekber. Ovo je jedan u nizu desetina ajeta koji govori o Allahovom znanju. Govori li vi tiho, govori li vi naglas ili tiho, Allah zna šta vi govorite. Allah zna šta je u vašim grudima. Allah dž.š.a.n. u Kur'anu kaže وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ illa ya'lamuha, niti jedan list ne opadni, a da uzvišeni Allah ne zna za njega. Allahu ekber. Allahu ekber. Hajde pokušajte odvojiti minut vremena i razmisliti o ovom ajetu koji ukazuje na Allahovo veličanstveno i savršeno znanje. Koliko je na planeti šuma, koliko je prašuma, koliko je bilja, koliko je stvari koje imaju svoje lišće. I Allah dž.š.a.n. kaže, ne postoji na planeti niti jedan list da padne, a da Allah dž.š.a.n. ne zna za njega ni kada je pao, ni koliko je trajalo njegovo padanje i gdje će pasti taj list. Allahu ekber. Kada insan shvati ove stvari, onda shvati koliko je veličanstven naš gospodar, a koliko smo mi slabi i koliko smo ograničeni. Govorili tiho ili govorili glasno, Allah to čuje. Pa ako insan vjeruje u ove opise uzvišenog Allaha i njegova imena, to će promijeniti njegov život, to će ga učiniti da čuva svoj jezik, da pazi šta govori. Jer jednostavno insan onog momenta kada zaboravi na ove činjenice, onda mu se desi da gibeti, da ne mimeti, da laže, da potvara. Zašto? Jer je zaboravio na činjenicu da ga Allah čuje, da Allah vidi, da Allah svjedoči da su meleki to sve, da su meleki to sve zapisali. Pa ovakvi ajeti odgajaju čovjeka. Wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Govorili vi tiho ili glasno, on zna šta vaše grudi nosi. Nakon toga 19. ajet kaže uzvišeni Allah kada govori o pticama, pa kaže: zar oni ne vide ptice iznad sebe, kako raširenih krila leti, a i sakupljaju ih, samo ih milostivi drži, on zaista sve dobro vidi. Innahu bi kulli shay'in basir. Ovaj 19. ajet mi smo ga citirali, iako on ima u sebi mnoge koristi. Ukazuje na veličinu uzvišenog Allaha da je stvorio neka stvorenja da mogu letjeti u zraku, a opet druga stvorenja od kojih smo i mi, ne možemo letjeti. Ali kaže uzvišeni Allah, to što ptice lete, samo ih uzvišeni Allah drži i on im je to dopustio i on ih je tako stvorio. Pa nam to ukazuje na veličinu uzvišenog Allaha. Ali kraj ajeta nam je bitan gdje kaže innehu bi kulli shay'in basir. Doista on zaista sve dobro vidi. Allahu ekber. Zamislite, braćo moje draga i cijene sestre, da mi neprestano imamo na umu ove ajete o kojima sada govorim. Da Allah dželešanu sve čuje. Da Allah dželešanu sve vidi. Zamislite kako bi se naš život promijenio. Zamislite kada bi imali kameru koja non stop stoji pored nas i snima naše postupke, pa će nam ih najveće neko pustiti nama, a sa nama će sjediti naša djeca, naša supruga, naši prijatelji, naši poznanici, da cijeli dan se snima kamerom naš život. Kako bi se mi ponašali? Hajde da vidimo, da budemo otvoreni,
da li bilo laganja, da li bilo griha, da li bilo dopisivanja sa osobama suprotnog spola, da li bilo pornografije, da li bi bilo mnogih griha, da li bi bilo kladionica. A vjerujemo li mi da nas Allah Dželešanu neprestano vidi? Vjerujemo li mi da Allah Dželešanu neprestano čuje ono što govorimo? Vjerujemo li mi da meleki zapisuju sve što mi radimo? Zato ovakvi ajeti, ovo su velika kuranska pravila. Allah Dželešanu sve vidi. Allah Dželešanu sve zna. Vidjeli smo prvi ajet, وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ. On je sve mogući. On sve čuje. On sve vidi. On sve zna. Tako treba učiti Kur'an. Da se nama on obraća. Da prispitamo svoje postupke. Kada uradimo grije, kada ostavimo namaz, kada ne nosimo mahramu, kada odemo u kladionicu, kada propustimo namaz zbog utakmice, zbog filma, zbog serije, da li smo svjesni da nas Allah Dželešanu tada vidi? Da li znamo da je on svemogući? Može istog momenta, kao što se desilo onom ashabu, kada je Allahov poslanik mu rekao jedi desnom rukom, pa je rekao ne mogu. Pa mu Allahov poslanik rekao i ne mogu, doveći protiv njega, pa kaže prenosioc hadisa više nikada nije ruku podigao svoju desnu prema svojim ustima, ukočila mu se ruka, paraliza. Da li smo mi svjesni da nas Allah vidi onog momenta kada mi idemo u kladionicu, kada krademo, kada ne daj Bože neko čini blud, kada alkohol pijemo, kada ostavljamo namaz zbog utakmice, zbog filma, zbog serije, zbog šetnje, zbog šopinga. A može nas uzvišeni Allah istog momenta i osramotiti i obrukati i može nas istog momenta kazniti. Nakon toga u 22. ajetu kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala efe men jemši mukibben ala vođi ehda emen jemši se vina ala sirati mustaqim. Da li je na ispravnijem putu onaj koji idući spotiče se ili onaj koji pravim putem uspravno ide. Sličan ćemo ajeta ko Bog da imati i u suri Kalem, pošto ćemo noćas uzeti nekoliko samo ajeta iz suri Kalem, ali evo, efe neđalu muslimine kel muđrimine ma lekum kejfe tahkumun. Hoćemo li mi izjednačiti muđrime, griješnike, nevjernike i one koji vjeruju? Braću, moja draga i cijeli sestra, ovo su velika kuranska pravila. Možda ljudi ne vidje tvoj ibadet, možda ljudi ne vidje tvoje suze, možda ljudi ne vidje tvoj namaz, možda ne vidje tvoje namjere, ne vidje tvoje dove, ne vidje tvoj ibadet, ne vidje tvoju brigu za ummetom, ali znaj da to vidi i zna uzvišeni Allah. Možda ljudi neće nagraditi tvoj trud na dunjaluku, ali zapamti, kod Allaha nisu isti griješnici, nevjernici i oni koji su pokorni uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže uzvišeni Allah, zar da učinimo griješnike i nevjernike istima? Ma lekum kejfe tahkumun. A ma šta vam je? Kako rasuđujete? U ovom ajetu, u suri El Mulku, 22. ajetu, ovo je jedna pravilo i formula. Nisu istini na dunjaluku, na ahiretu, oni koji vjeruju. I pokorni su i oni koji su nepokorni i koji ne vjeruju Allah. Je li isti insan koji se čuva da pogled njegov padne na nešto što je haram, koji se čuva truna koji mu je zabranjen i osoba koja krade, koja vara, koja kocka, koja ne vjeruje, koja zakida, koja uzima mito, kako mogu biti isti? Pa gdje je onda apsolutna pravda? Zato kada vidite da nekome je Allah otvorio na faku, a on u svemu tome i ne klanja i ne posti. Možda žena ne nosi mahramu i vara i uzima mito i zakinuo je hiljade i stotine ljudi. Nemoj da te to rastuži. Sjeti se ovih ajeta gdje Allah Dželešanu kaže, a da li je na ispravnijem putu onaj koji se idući spotiči ili onaj koji pravim putem uspravno hodi? Jesu li isti oni koji puzaju, koji padaju, koji zapinju i oni koji ispravno hodi? Aludirajući, jesu li isti oni koji su na istini, koji se Allaha boje, koji čuvaju svoj pogled, čuvaju svoj stomak, čuvaju svoj jezik, čuvaju svoje uši, svoje oči, svoj spolni organ, čuvaju svoju nafaku, i oni koji žive kao hajvani, kao stoka, daleko od Allaha Dželešanu, jesu li isti? Ma lekum kejfe tahkumun, šta vam je, kako rasuđujete? Nisu istini na dunjaluku, a nisu isti niti na ahiretu.
Na kraju, posljednji ajet iz sure Mulk kaže uzvišeni Allah u 23. ajetu: "Kul huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal-absara wal-af'ida qalilan ma tashkurun." Reci: "O Allahu poslanici, svome ummetu, on Allah vas stvara i daje vam i sluh i vid i srce i razum, a vi se malo zahvaljujete." Allahu ekber. Ovo je jedan veliki kuranski princip gdje uzvišeni Allah ljudima navodi ni'mete, da je on taj koji im je dao vid i sluh i srce i razum i razum i sve ostalo što je od Allaha, to je znači odnosno sve druge ni'mete i blagodati nam je Allah podario. Wama bikum min ni'metin fa min Allah. Sve blagodati koje imate su od Allaha. Ali šta kaže uzvišeni Allah? Qalilan ma teškurun, ali vi veoma malo zahvaljujete. Allahu ekber. Veoma je rijetko, bar meni, a ne znam da, kako vi, naći čovjeka zadovoljnog, sretnog koji zahvaljuje Allahu. U većini slučajeva kada danas nekoga upitamo kako je, ljudi samo navode negativnost. Teško, korona, bolest, iskušenja, djeca i tako dalje. To je možda 5, 7, 10 negativnih stvari. A koliko je pozitivnih stvari koje uživam. Od zdravlja, od islama, od imana, od slobode ispoljavanja vjeri, od zraka, od razno raznih funkcija našeg tijela, od znanja, od ilma, od tehnologije. Stotine, stotine, stotine blagodati. وَإِنْ تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْسُوهَا. Kada bi prebrojavali Allahove blagodati, ne možete ih prebrojati. Zato Allah Dželešanu kaže, a vi malo zahvaljujete. Pa se insan treba preispitivati. Kada uči ovakve ajete, da sam sebi kaže, sam sebi, pa gdje sam ja od ovog ajeta? Da li sam zahvalan? A najbitnije u svemu tome je kako i na koji način koristim Allahove nijamete i blagodati. Da li svoj vid, svoj sluh, svoje zdravlje, svoj imetak, svoje auto, svoj laptop, internet i sve ostalo, da li ja to koristim na halal ili na haram način? Kalilen ma teškurun, a vi veoma malo zahvaljujete. Pa nemojte, braćo moje drage i cijenjene sestre, da budemo od onih koji su nazahvalni Allahu Dželešanu. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا إِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. Ako vi budete zahvalni, mi ćemo vam svoje blagodati povećati. Allahu ekber. Ako ti ne ide dunjaluk, ako imaš iskušenja, ako ne znaš odakle početi, počni od zahvali. Zahvaljuj srcem, zahvaljuj jezikom, zahvaljuj svojim ekstremitetima. Nemoj ruke koristiti u zabranjenu. Nemoj oči koristiti u zabranjenu. Nemoj uši da slušaju zabranjenu. Nemoj sticati imetak na zabranjen način. Budi zahvalan sa onim što imaš i budi zadovoljan sa onim što imaš, pa će ti uzvišeni Allah onako kako je on obećao, a njegove obećanje je apsolutna istina, pa će ti povećati svoje blagodati. Nakon toga prelazimo kratko, pošto mi u 3-4 predavanja planiramo da prijeđemo cijeli džuz Tebarak, pa ćemo, ako Bog da, u narednim predavanjima po 2-3 sure uzimati svake sure po 2 ili 3 ajeta koji važi kao kuranske formule. Sura Kalem je sljedeća sura, objavljena također u Mekki, 68. u Mushafu. Odmah na početku jedan veličanstveni ajet koji se toliko citira na predavanjima, a koji je nam toliko potreban, gdje Allah Dželešanu kaže za Božijeg poslanika: "Ma ente bi ni'meti rabbike bi međnun, wa inne leke le eđran gajra memnun, wa inneke le ala huluqin azim." Nun, tako mi pera, kalema i onoga što oni pišu. Ti nisi, Muhammede, milošću gospodara svoga lud. Ti ćeš sigurno nagradu neprekidnu dobiti, jer ti si zaista najljepši čudi. Wa inneke la ala huluqin azim. Doista si ti, Muhammede, na visokom stepenu morala. Allahu ekber. Ovaj ajet treba da bude životna formula svakog vjernika, svakog mladinca, svake djevojke, svakog čovjeka, svakog muškarca, svake žene. U Allahovom poslaniku mi imamo divan uzor,
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Doista vi u Allahu poslaniku imate divan uzor. Njegov odnos prema Allahu, njegov odnos prema grijesima, njegov odnos prema ibadetu, prema pokornosti, njegov odnos prema suprugama, prema djeci, prema jetimima, prema komšiji, prema sirotinji, prema muslimanima, prema nemuslimanima, prema životinjama. U svemu je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam naveo najbolje primjere. Zato Allah dželešanu za njega i kaže: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Doista si ti na visokom stepenu morala. Allahu ekber. Blago se onoj osobi koja slijedi onoga za koga je potvrdio uzvišeni Allah da je na visokom stepenu morala. Nažalost, naša omladina, juče ponovo gledam onu anketu kada ide kamera po ulicama Maroka, pa pita one omladince, daj navedite nam 5 imena Barcelone, pa svi oni to koji stopa navedu, i onda ih pita, znači sramotno pitanje, navedite nam o omladino iz Maroka, a mi znamo koliko je u Lemi bilo i ima i danas dan u tom Maroku, koliko je knjiga napisano i mezhebski, i akaidski, i tefsirski, i iz arapskog jezika, baš u tom Maroku, da njihova današnja omladina ne zna nabrojati imena 5 ashaba. Ne radi se da znaju njihovu biografiju, da znaju njihove vrijednosti, da znaju hadise o njima. Ne, ne znaju imena. La ilaha illallah. Pa kako da očekujemo prosperitet? Kako da očekujemo uspjeh sa omladinom koja ne zna nabrojati četvoricu halifa? Ebu Bekr, Omer, Osman i Alija. I još na to kažeš Ebu Hurire, 5 ashaba. Kamo supruge Božijih poslanika? Kamo ashabi kojima je džennet obećan? Kamo Halid ibn Velid? Kamo? I to omladina ne zna samo imena brojati. Ali zato, znači, igrače Barceloni nabruju u jednom dahu. E to je naš hal i to je naše stanje. Allah dželešanu kaže: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Doista si ti, Muhammede, na visokom stepenu morala, jer su za njega Kurejše govorile da je lud, da je sihribaz, da je pjesnik, da je mađoničar, čarobnjak, gatar. Allah dželešanu kaže: "Ma ente bi ni'meti rabbike bi mecnun." Nisi ti, Allahu milošću, lud. I ne samo da nisi, ti si na visokom stepenu morala. Ko hoće da ima najljepši moral i najljepši ahlak i najljepše ponašanje, neka se vrati na siru, životopis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i knjige koje govori o njegovim postupcima. Isto tako, rekli smo od 34. i 35. ajet i 36. u ovoj suri, kaže uzvišeni Allah: "Inna lil muttaqine inda rabbihim jannatun na'im. Afa naj'alu al muslimina kal mujrimina ma lakum kayfa tahkumun." Za one koji se budu bojali Allaha, za one koji se budu bojali Allaha, biće zaista džennet, uživanja u gospodara njihova. Zar ćemo muslimane sa nevjernicima izjednačiti? Šta vam je, kako rasuđujete? Allahu ekber. Brate moji dragi, cina, sestra, kada ti dođu teški momenti, kada dođu iskušenja, kada dođu pritisci, nikada ne zaboravi da imaš najveću vrijednost u svojim grudima, a to je vjera u Allaha. Kaže Allah dželešanu: "Zar ćemo izjednačiti vjernike i nevjernike?" Nažalost, u velikom broju slučajeva mi nismo svjesni veličine Allahove blagodati što nas je u ovoj dalekoj Bosni i u dalekoj Evropi i u dalekoj Americi i u dalekoj Australiji počastio imanom, vjerom u uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Zar ćemo izjednačiti vjernike i nevjernike na sudnjem danu? Šta vam je, kako rasuđujete? Nakon toga u 44. ajetu kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, govoreći o sudnjem danu i nevjernicima: "Khashiyatan absaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kanu yad'una ila as-sujudi wa hum salimun." Tezerni, ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وهم لهم إن كيدي متين. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala,
i kada budu pozvani da lice na tle padnu na sudnjem danu, pa ne budu mogli, neće ljudi koji nisu klanjali na dunjaluku moći da se odazovu Allahovom imperativu kada im se naredi na sudnjem danu da uradi seđdu. Zato, brate moj dragi, cijenjena sestro, ne dozvoli da te prođe namaz. Nemoj biti od onih koji će na sudnjem danu ostati ispravljeni kada mu'mini i mu'minke padnu na seđdu svome gospodaru, ali, kaže uzvišćeni Allah, kada budu pozvani da lice na tle padnu na seđdu, pa ne budu mogli, oborenih pogleda i sasvim poniženi, bit će nevjernici. A bili su pozivani da lice na tle padaju dok su živi i zdravi bili. Zato ostavi mene i oni koji ovaj govor poriču. Mi ćemo ih postepeno, ovo je, se ne stede riđuhum, ovaj termin istidrađ, se ne stede riđuhum min hajthu la ja'lamun, mi ćemo ih postepeno, odakle se i ne nadaju patnji približavati i vremena im dati. Šta hoću ovdje da kažem, ovo je jedan veliki kuranski ajet koji govori o terminu istidrađa. Istidrađ je da Allah Dželešanu daje nevjernicima na faku ugled, daje im bogatstvo, daje im tehnologiju kako bi se njihov dalalet i zabluda povećala. Jer oni samim tim sebi kažu, pa da mi nismo na istini, ne bi nama Allah ovako davao. A Allah Dželešanu im samo time povećava dalalet i zabluda. Šta je nama u svemu tome bitno? Bitno nam je da naučimo, kada vidimo insana, da mu je Allah podario i meta, i ugled, inteligenciju, da to ne znači da ga Allah voli. Cijeli dunjalu kod Allaha nema vrijednost koliko je krilo mušici. Isto tako, kada vidite insana sirotinju, djedu, nema inteligencije, nije lijep, pocijepan, nemoj da misliš da ga Allah mrzi. Možda ga voli više od cijele planete. Allah poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike bio je sa svojim ashabima, pa je pored njih naišao ugledan, lijep insan, lijepo odjeven, pa je pitao za njega, a oni su rekli Allah poslaniće, ugledan, čestit, moralan. Kada negdje ode da prosi, ljudi će mu dati čerku zato što je bogat. Kada govori, svi ga slušaju. Kada se on za nešto zauzima, ljudi to ispune njegovo zauzimanje. Pa je Allah poslanik šutao. Nakon toga je naišao drugi čovjek, pocijepan, siromašan, pa je pitao za njega, pa su rekli ashabi, Allahu poslaniče, bijeda, sirotinja. Kada bi prosio, nikomu neće dati čerku. Kada govori, nikoga ne sluša, a kada se zauzima za nekog, nikomu to neće ispuniti. Pa je Allahu poslanik postavio to veliko pravilo i kazao, ovaj je bolji od onoga malo prije, kada bi se takvih naredala puna planeta. Kaže Ibn Tejmije, rahmetullahi alehi, ne postoji na planeti vrsta i rasa da može tolika biti razlika osim ljudi. Nemoguće da ima ovca da je bolja od 10 ovaca. Niti ima konj koji je bolji od 10 konja. Ali ima čovjek koji je bolji od drugih ljudi kada bi se puna planeta natovarila. Allahu ekber. Zašto? Zbog imana, zbog vjerovanja, zbog bogobojaznosti. Zato ako budete iskušani i ako vidite da nekome ide, a on nikad Bogu pao na seždu nije, i vara, i krade, i petlja, znajte da mu samo Allah njegovu dalalet i zabludu povećava. Se ne stedi riđuhum min hajthu la ja'lemun. Mi im povećamo dalalet odakle se oni i ne nadaju. I na kraju posljednji ajet koji ćemo večeras komentarisati jeste 51. i 2. ajet kada Allah Dželešanu kaže: "Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin." Skoro da te nevjernici pogledima svojim obori. Allahu ekber. Koja zavist prema islamu i muslimanima? Zašto danas islamofobija? Zato što ljudi mrze istinu, mrze poslanika, mrze Kur'an, mrze pravdu. Kaže Allah Dželešanu poslaniku, samo što te ne obori, toliko su ti zavidni. Ovo je dokaz, kao što kaže Ibn Kefir, da postoji urok. Kaže Allahov poslaniče, samo da te nevjernici, skoro da te pogledima svojim ne obori. Kada Kur'an slušaju, oni govori, on je u istinu lud. A Kur'an je svijetu cijelome opomena.
Ovaj ajet je jedno veliko kuransko pravilo, da ako su poslaniku govorili da je lud, ne trebamo se mi iznenaditi. Ako nama neko rekne da smo ludi, zato što se ne rukujemo sa ženama ili žene sa muškarcima, jer ne slušamo muziku, jer tražimo halal meso, nećemo raditi na poslu gdje ne možemo obavljati namaz, ako ti neko kaže da si lud, nemoj da se iznenadiš, jer su to rekli onome koji voli od tebe, a to je Muhammed a.s. Nemoj da te iznenadi mržnja ljudi, ako su toliko mrzili najboljeg Allahovog roba i najplemenitijeg Muhammeda. Toliko da kaže uzvišeni Allah, samo da te malo fali da te ne obori. Pa nemoj da te iznenadi to što mrzi tebe ili mene. A na kraju kaže uzvišeni Allah, وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرُ لِلْعَالَمِينَ. A Kur'an je svjetovima i cijelom svijetu opomena. Onaj ko hoće da prihvati bujrum, onaj kom je Allah Žešanu utjedni i da mu dobra, on će ga uputi na put istine. Kur'an je objavljen Arapima, Kur'an je objavljen i ljudima i džinima. Molim Allah Žešanu da nas učiste na putu istine, molim Subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu, molim ga Subhanahu wa ta'ala da ono što smo čuli bude korisno za nas. Nadam se ako voda da smo nešto novo čuli, ako ništa da smo obnovili neke stare informacije koje smo imali o spomenutim ajetima. Nadam se ako voda da će nam koristiti ovi savjeti, ako voda prilikom učenja Kur'ana u mjesecu Ramazanu. Ostajte nam u svakom dobru, a ako voda o terminu sljedećeg predavanja, mi ćemo vas putem Facebook profila obavijestiti. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.